Radovan Karadžić, prvi predsjednik Republike Srpske, proveo je više od decenije u bjegstvu nakon podizanja optužnice za ratne zločine 1995. Tokom tih 13 godina skrivanja uspio je da izbakne najjačim svjetskim obavještajnim službama, transformišući se fizički i identitetski. Živio je pod lažnim imenom Dragan David Dabić kao navodni ljakar alternativne medicine, potpuno promijenjenog izgleda, navika i okruženja. Ovaj slučaj nije samo hronika skrivanja i hapšenja. On otvara prostor za razmišljanje o tome koliko su u savremenom društvu granice između javnog i privatnog, između identiteta i predstave mogu zamagliti. Kako se jedan čovjek, godinama poznat kao lider i govornik pred hiljadama, pretvorio u tihu silu i sjenke, koja bez otpora prolazi ispod radara svih sistema nadzora. O čemu svjedoči ta transformacija, o slabosti službi ili o moći volje da se postane neko drugi. Nekoliko godina nakon njegovog hapšenja priča o dvostrukom životu Radovana Karadžića nije izgubila na intenzitetu. Naprotiv, postala je predmet brojnih dokumentaraca, istraživačkih tekstova i javnih debata. Kako su se pojavljivali novi podaci i svjedočenja, tako je rasla i fascinacija javnosti nad tim kako je moguće voditi paralelni život u samom srcu jedne evropske metropole, a da nijedna institucija, niti bilo koji iz okruženja to ne prepozna. A vi koji niste, stisnite subscribe i uključite zvonce i ostavite like na videu kao znak podrške. Krećemo. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju podigao optužnicu protiv Radovana Karadžića još 1995. Karadžić je tada napustio javne funkcije i prema sopstvenim tvrdnjama vjerovao da će biti ostavljen na miru na osnovu navodnog dogovora sa američkim diplomatom Richardom Holbrookom. Ipak, kako su stizale najave o mogućem hapšenju, Karadžić se odlučio na bijeg i skrivanje. Prve godine bjegstva je proveo konspirativno na prostorima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Prema nekim izvorima, jedno vrijeme se krio u istočnoj Bosni, okolini Foče, pa i u vojnoj bazi na Han Pijesku. Međutim, međunarodne snage i obavještajne službe, američke, britanske, francuske i druge, nisu uspjevale da mu uđu u trag u tom periodu. Karadžić je kasnije pričao da su mu tadašnje obezbeđenje i saradnici pronalazili smještaj u gradskim sredinama, blizu banaka i pošta, mjesta sa puno računarske opreme, kako bi se njegov laptop utopio u elektronskom šumu i izbjegao satelitsko lociranje. Potjernica Interpola i nagrada od $5 miliona koje su Sjedinjene države raspisale 2001. nisu dale rezultat. Karadžić je već tada nestao iz svog dotadašnjeg okruženja. Godinama su kružila razna nagađanja o njegovom skrovištu, od pravoslavnih manastira u Srbiji i Crnoj Gori preko skrovitih kuća po planinama Tara ili Durmitora, pa do navodnog bijega u Rusiju ili Češku. Sam Karadžić je kasnije otkrio da je poslije tih prvih godina u Bosni i Hercegovini prešao u Srbiju. Navodno je jedno vrijeme živio u Novom Sadu, da bi se 2003. preselio u Beograd. Te 2003. situacija u Srbiji se dramatično mijenja. Nakon ubistva premijera Zorana Đinđića i usvajanje zakona o saradnji sa Haškim tribunalom, počinje intenzivnija potraga za optuženicima. Karadžić tada prekida vezu sa dotadašnjim obezbeđenjem, kako bi zaštitio ljude koji su mu pomogli i odlučio da se u buduće samostalno skriva. U jednom intervju je objasnio da u tog momenta živi sam. Izlazio sam kasno noću, šetao i kupovao da jedem, prisjećao se Karadžić. Međutim, ubrzo je primijetio da policija u Beogradu, tragajući za kriminalnim klanom Zemun, umješanim u atentat na premijera, kontroliše prazne stanove i sumnja na svako mjesto gdje se čini da niko ne živi. Shvatio je da totalno potajno skrivanje može pobuditi sumnju komšija i vlasti, pa je promijenio strategiju. Odlučio je da stvori novi identitet i pojavi se kao običan čovjek u javnosti, kako bi sklonio pažnju sa sebe. Stvaranje novog identiteta za Karadžića nije bio jednostavan poduhvat. Morao je izmijeniti i svoj fizički izgled i način života. Prije svega je počeo drastično da radi na svom izgledu. Smršao je sa 112 na oko 80 kg, pustio je dugu sjedu kosu i gustu bijelu bradu, te počeo nositi naočare upadljivih okvira. Radikalno je promijenio stil oblačenja, oblačio isključivo garderobu koju ranije nikada ne bi nosio, poput širokih majica, rolki i opuštene odjeće, kako bi djelovao kao druga osoba. Promijenio je čak i govor,
Po sopstvenom priznanju namjerno je počeo da govori ekavicom, beogradskim naglaskom, umjesto svog uobičajenog i jekavskog izgovora, kamuflirajući tako i akcenat. Paralelno sa fizičkom transformacijom bilo je neophodno pribaviti uvjerljiv lažni identitet. Karadžić postaje Dragan David Dabić, ime pod kojim će narednih godina živjeti. Identitet je ispostavilo se preuzet od stvarne osobe, jednom radniku zidaru iz mjesta Dabići kod dvora na Uni, nastanjenom u Rumi. Taj pravi Dragan Dabić je bio zaprepašten kada je na televiziji čuo da je Karadžić koristio njegovo ime. Kako sad može biti moje ime i prezime? Neko mu je to morao reći, izjavio je zatečeni zidar medijima. Istragom je utvrđeno da je na ime Dragana Dabića u Srbiji izdata lična karta 20. aprila 1999. sa prijavljenim prebivalištem u Rumi, te da su svi podaci i fotografije u dokumentu formalno odgovarali evidenciji. Drugim riječima, Karadžić je posjedovao pravu ličnu kartu na tuđe ime, sa sopstvenom fotografijom u novom izgledu. Prema izvorima bliskim istrazi, ta lična karta je bila od onih sa trajnim važenjem, što mu je dodatno olakšalo da je koristi bez potrebe za obnavljanjem. Tako je stvoren lik doktora Dragana Dabića, za kojeg niko od poznanika nije ni slutio da je zapravo najtraženiji čovjek u Evropi. Zanimljivo je da je nadimak Davidu novo ime dodao po savjetu svog učitelja iz oblasti parapsihologije. Karadžić je pohađao i završio kurs parapsihologije iz radoznalosti, a instruktor, neobičan i navodno veoma obdaren čovjek, dao mu je ime David kao duhovno ime učenika. Tako je kompletiran identitet Dragana Davida Dabića, pod kojim će Karadžić narednih godina slobodno živjeti. Pod novim identitetom Karadžić započinje iznenađujuću novu karijeru. Kao doktor Dabić predstavljao se kao stručnjak za alternativnu medicinu, iscjeljitelj i spiritualni savjetnik. Zahvaljujući tome što je po struci zaista ljekar, neuropsihijatar sa iskustvom, uspio je uvjerljivo uglumiti ulogu nadljekara i gurua za zdrav život. Živio je poprilično otvoreno, nastanio se u Novom Beogradu, u ulici Jurija Gagarina, gdje je iznajmljivao stan. Komšije su ga poznavale kao simpatičnog sjedobradog šiku, lokalne djeca su ga zvale Deda Mraz zbog izgleda, a uvijek bi im ljubazno mahao i pričao sa njima na putu do trgovine. Ispostavilo se kasnije da je čak jedna njegova komšinica iz zgrade radila za Interpol na poslovima lova na međunarodne bjegunce, nesvjesna da se traženi Karadžić krije nekoliko vrata od nje. Karadžić se zaista potrudio da živi normalnim životom kao Dragan Dabić. Slobodno se kretao gradom, posjećivao javna mjesta pa i crkve, ponašajući se kao da nema šta da krije. Uključio se aktivno u krugove alternativne medicine, radio je kao konsultant u nekoliko privatnih ljekarskih ordinacija u Beogradu, pružao energetske terapije, pravio biljne pripravke i tinkture, pa čak i pisao članke za časopis Zdrav život o zdravoj ishrani i prirodnim lijekovima. Dr. Dabić je držao javna predavanja i seminare širom Srbije o zdravom načinu života i jednoj vrsti meditacije koju je nazivao tihovanje, to jeste tiha meditacija u pravoslavnom duhu. Najave za njegova predavanja bile su otvoreno objavljivane, a čak i imao i sopstveni website sa javno dostupnim brojem telefona i e-mail adresom. Ponašao se kako su kasnije opisivali mediji poput čovjeka koji nema šta da krije. U beogradskom naselju gdje je živio, Dabić je ostavio utisak mirnog i prijatnog komšije. Komšije ga pamte kao uvijek voljnog da pomogne savjetom. Nosio je sa sobom klatno za radijesteziju, skupljao ljekovito bilje i pripremao čajeve. Jednoj komšinici je pomagao mješavinom biljaka za čir na želucu. Nikome nije palo na pamet da bi taj dobronamjerni travar mogao biti neko drugi. Redovno je zalazio i u obližnju kafanu simboličnog naziva Luda kuća na Novom Beogradu. Tamo je svakodnevno sjedio sa društvom, pio svoju omiljenu šljivovicu, nikada vino, zbijao šale i čak demonstrirao društvu svoje klatno uz poneki trik. Zoran Blagojević, jedan od stalnih gosti u kafani, prisjeća se da nikada nije posumnjao u identitet dragog doktora Dabića. Nijednim gestom nije odavao da ga neko traži. Tak poslije hapšenja saznao je koga je zapravo godinama poznavao. Kaže da bi ga da je kojim slučajem posumnjao, vjerovatno štitio i nikad odao. Toliko je Dabić bio omiljen među njima. Atmosfera u kafani je bila takva da su na zid okačili mural u čast doktora, nakon što je razotkriven. Neki od gostiju tog lokala bili su pristaše Karadžića i Ratka Mladića, te i danas smatraju da je prema njima Haški sud bio nepravedan.
Važno je napomenuti da tokom svih tih godina nijedan poznanik, pacijent ili stanodavac Dragana Dabića nije posumnjao da se iza tog lika krije Karadžić. Tek nakon što je otkriven, mnogi su bili u šoku kako su traženog haškog optuženika imali pred nosom, a da nisu znali. Karadžić je vješto ušao u novu ulogu i skoro savršeno se asimilovao u beogradsku svakodnevnicu. Iako se činilo da je vješto nestao u masi, Karadžić nije bio potpuno zaboravljen od lovaca na haške bjegunce. Poslije 2005. srpske bezbjednosne službe dobijale su povremene dojave o mogućim tragovima. Prema nekim informacijama, krajem 2007. operativci Bezbjednosno-informativne agencije počeli su pomnije pratiti određene osobe za koje se sumnjalo da su dio Karadžićeve mreže podrške. Ipak, ključni proboj dogodio se proljeće 2008. zahvaljujući, kako je kasnije otkriveno, jednoj grešci. Naime, Karadžićev rođeni brat Luka navodno je pozvao telefonom svog brata koristeći staru SIM karticu, za koju bezbjednosne službe nisu znale da je dospjela u ruke Radovana. Taj jedini poziv bio je dovoljan da prislušni tim registruje neobičnu komunikaciju. Lokacija prijemnika poziva upućivala je na broj telefona Dragana Dabića. Ovaj sumnjiv podatak je odmah proslijeđen BIA, koja je potom ubrzano krenula u provjeru koja je zapravo misteriozni Dabić. Već tokom maja 2008. jedan BIA agent je bio na terenu u civilu, diskretno prateći Dabića i njegovo kretanje. Kako je nadzor pojačan, Karadžić je vremenom i sam shvatio da ga prate. Kasnije je izjavio da je osjetio da se obrus steže oko njega. Interesantno, postojale su paralelne glasine da je Karadžić možda bio lociran čak i prije tog događaja. Pojedini mediji objavili su informaciju da je već u maju 2007. bio kratko priveden u Beču, gdje je navodno živio pod još jednim lažnim identitetom, sa hrvatskim pasošem na ime Petar Glumac. Prema toj priči, austrijska policija ga je čak jednom prilikom privela radi ispitivanja u vezi sa slučajem nečijeg samoubistva u kraju gdje je stanovao kao glumac, ali ga nisu prepoznali i pustili su ga. Ova verzija nikada nije zvanično potvrđena, ali govori o razmjerama vještine kojom je mijenjao identitete. Inače, Petar Glumac je stvarna osoba iz Banatskog Novog Sela. Zanimljivo je da je izgledom veoma sličan prerušanom Karadžiću, pa su mnogi nagađali da je Karadžić od njega posudio specifičan imidž, dugu kosu sa punđom i koristio njegovo ime za putovanja u inostranstvo. Do ljeta 2008. srpske vlasti su dakle imale konkretan trag koji je vodio do Novog Beograda. U tajnosti je isplanirana akcija hapšenja kako informacija ne bi procurila. Koliko je operacija čuvana u uskom krugu, svjedoči i to da je poslije hapšenja jedan od stalnih Dabićevih prijatelja iz kafane ispričao da su ga naknadno posjetila dvojica ljudi koji su se predstavili kao obavještajci. Rekli su mu: "Mi sve znamo o tebi, svaki kontakt sa doktorom Dabićem provjeravali smo detaljno." Dakle, svako Karadžićevo kretanje u posljednjoj fazi skrivanja je bilo pod prismotrom, bez njegovog znanja. Nakon višegodišnjeg skrivanja, Karadžić je uhapšen sredinom jula 2008. a okolnosti njegovog hapšenja dugo su ostale nejasne i obavijene kontradiktornim informacijama. Zvanična verzija koju su iznijele srpske vlasti navodi da je uhapšen 21. jula u Beogradu u zajedničkoj akciji civilne i uniformisane policije, nakon čega je odmah sproveden pred istražnog sudiju. Ipak sam Karadžić je tvrdio da se sve dogodilo 3 dana ranije, 18. jula, pod znatno dramatičnim okolnostima. Te večeri, prema njegovoj verziji, izašao je iz zgrade u kojoj je stanovao, u ulici Jurija Gagarina na Novom Beogradu, noseći ruksak, seger i plastičnu kesu, obučen kao i obično, u svjetlo-plavoj majici i sa slamnatim šeširom. Put ga je odveo do obližnje autobuske stanice, gdje mu se tiho priključio agent BIA, prerušen u prolaznika. Ušli su u gradski autobus broj 73 koji ide ka Batajnici. Karadžić je sjeo naprijed, a agent nekoliko redova iza njega. Na jednoj od narednih stanica u vozila su ušla još 4 agenata, rasporedivši se po vozilu, dok su se putnicima predstavili kao službena kontrola. Kada je Karadžić, preturajući po džepovima tražeći kartu, ostao bez riječi pred jednim od njih, prišao mu i agent, diskretno ga uhvatio za ruku i započeo razgovor. Obratio mu se pitanjem da li je doktor Karadžić, na što je ovaj mirno odgovorio da je Dragan Dabić. Policajac je tada jasno rekao da znaju koji je on, potvrdivši njegov pravi identitet.
Zatečen, Karadžić je samo upitao da li su njegovi nadređeni svjesni šta rade, na što je dobio kratak odgovor da jesu. Time je završena njegova dugogodišnja farsa i tako je počeo proces koji će ga dovesti pred Haški tribunal. Iako je uhapšen, način na koji se to dogodilo i dalje izaziva sumnje i kontroverze. Prvobitne informacije koje su se pojavile u medijima bile su protivriječne. Neki su tvrdili da je uhapšen u različitim dijelovima Beograda, dok su drugi tvrdili da se sve odigralo van grada. Kada je vijest o njegovom hapšenju objavljena 21. jula, nijedna institucija nije dala jasne detalje o tome gdje i kako je tačno došlo do hapšenja. Karadžićeva tvrdnja da je uhvaćen 3 dana ranije te da je držan u tajnosti sve do objave informacije dodatno je podgrile sumnje. Niko od potencijalnih svjedoka iz autobusa se nije javio, a gradska saobraćajna preduzeća su tvrdila da nije zabilježeno nikakvo hapšenje u njihovim vozilima tih dana. Ove okolnosti poslužile su kao podloga za brojne teorije zavjere. Radikalna stranka je čak tvrdila da je Karadžić bio nezakonito zadržan od strane nepoznatih struktura koji su ga možda i planirale ukloniti prije nego što je informacija procurila. Ministar policije Ivica Dačić je dodatno zbunio javnost izjavom da policija nije učestvovala u hapšenju, već da su to obavile bezbjednosne službe, što je dodatno sugerisalo operaciju izvan standardnih procedura. Bez obzira na sve kontradikcije, nakon identifikacije Karadžić je ubrzo prebačen pred istražne organe. Nekoliko dana kasnije, 30. jula 2008. isporučen je Haškom tribunalu. Posebnim letom vlade Srbije prevezen je u Holandiju, a zatim helikopterom do pritvorske jedinice u Scheveningenu, čime je završena njegova transformacija iz Dragana Dabića nazad u Radovana Karadžića i otpočelo novo poglavlje, suočavanje sa optužbama pred Međunarodnim sudom. U Hagu je Karadžiću suđeno gotovo punu deceniju u jednom od najdužih i najsloženijih procesa u istoriji međunarodne pravde. Prvostepena presuda iz marta 2016. osudila ga je na 40 godina zatvora. Žalbeno vijeće je 3 godine kasnije u martu 2019. zaključilo da je kazna neadekvatna razmjerama zločina i preinačilo je u doživotni zatvor. Taj korak označio konačan kraj njegovog pravnog puta, ali ne i kraj interesovanja javnosti za njegov slučaj. Karadžićevo višegodišnje skrivanje ostalo je fenomen koji se analizira iz različitih uglova, političkog, bezbjednosnog, psihološkog. Njegova sposobnost da se prilagodi, uklopi i nestane iz vidokruga svih velikih svjetskih obavještajnih službi izazvala je i divljenje i zaprepašćenje. Pojavljivao se u javnosti i držao predavanja, sređivao se sa novinama, čak se u nekoliko navrata pojavio na TV-u, ali niko nije povukao paralele između neobičnog iscijelitelja i bivšeg političkog lidera sa Interpolove potjernice. To svjedoči o složenosti i efikasnosti mreže koju je izgradio, ali i o slabostima sistema koji ga je godinama bezuspješno tražio. Međutim, pored svih činjenica koje su tokom istrage i suđenja izašle na vidjelo, ostale su brojne neodgovorene dileme. Komu je tačno omogućio pristup ličnoj karti na tuđe ime sa sopstvenom fotografijom? Da li su mu bivši pripadnici službi bezbjednosti, političkih struktura ili paralelnih mreža pomagali iz ideoloških, patriotskih ili materijalnih razloga? Postoji i pitanje kako je uopšte bilo moguće da koristi javne usluge, zdravstvene ustanove i stanove za iznajmljivanje bez da ikome bude sumnjiv. Također, ne zna se ni da li je i u kojoj mjeri imao kontakte sa porodicom tokom tih godina i da li je ikada pokušao kontaktirati bivše političke saveznike. Posebnu pažnju privlači i pitanje koliko je ta priča o iscijelitelju Dabiću bila iskrena igra novog identiteta, a koliko nesvjesna potreba da se makar i kroz lažni lik vrati u centar pažnje. Psihijatar po obrazovanju, čovjek jake ličnosti, Karadžić je možda kroz svoje javne nastupe u svijetu alternativne medicine nalazio put ka sublimiranju onoga što je izgubio, pozornicu, sljedbenike i osjećaj moći. Ipak, taj put je bio omeđen zidovima skrivenog života, stalne budnosti i tišine. Njegov slučaj, više od same političke i pravne dimenzije, postao je i studija o tome kako identitet može biti izgrađen, razgrađen i obnovljen u ekstremnim uslovima. Mnogi analitičari ukazuju da je Karadžićeva transformacija u Dabića bila daleko više od obične kamuflaže. To je bio svojevrsni eksperiment identiteta u kojem se bivši lider pretvorio u osobu bez političke moći, ali sa novim gotovo kultnim statusom u mikrosvijetu alternativne zajednice.
I danas, više od 15 godina nakon hapšenja, slika čovjeka sa bijelom bradom i slamnatim šeširom u beogradskom autobusu ostaje simbol paradoksa u kojem je balkanska istorija neprestano ispisivana. Između političkog teatra i stvarnih tragedija, između bijega i suočavanja, između stvarnog lica i maske koju je nosio. Priča o Draganu Dabiću možda je završena, ali pitanja koja je otvorila još uvijek nemaju svoj epilog. Karadžićevo skrivanje u Beogradu, gradu punom kontrasta i anonimnosti, dodatno je rasvijetlilo koliko savremene metropole mogu da posluže kao idealno skrovište za ljude koji žele da nestanu. Upravo u urbanoj gužvi, na mjestima gdje se ljudi svakodnevno mimoilaze bez mnogo međusobne pažnje, Karadžić je pronašao zaklon. Dok su ga međunarodni zvaničnici zamišljali skrivenog u planinama, on je svakodnevno šetao među stotinama prolaznika, sjedio u kafani, odlazio u trgovinu i živio rutinu kakvu niko ne bi očekivao od najtraženijeg bjegunca tog vremena. Ta apsurdna slika podcrtava i slabosti globalne potjernice. U moru informacija i tehnologije, osnovna ljudska zapažanja, lice, govor, ponašanje nisu bila dovoljna da ga razotkriju. Također zanimljiv je i način na koji se Karadžić psihološki nosio sa višegodišnjim bjegstvom. On nije živio potpuno izolovano, već se naprotiv uključio u društvo, stekao poznanike, pa čak i ljude koji su ga poštovali i smatrali harizmatičnim. To ukazuje na visoku dozu kontrole nad sobom, ali i na sposobnost da održi uverljivost u lažnoj ulozi tokom dužeg vremena. Njegovo ponašanje sugeriše da je imao detaljno razrađen narativ u svom identitetu, prošlosti, zanimanju i svakodnevnim aktivnostima, što je zahtijevalo ogromnu mentalnu disciplinu. Istovremeno ostaje pitanje kako je izgledao njegov unutrašnji život. Da li je imao trenutke straha, krize, sumnje ili je, kako su neki tvrdili, bio toliko uvjeren u ispravnost svojih postupaka da je vjerovao da pravda nikada neće doći. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Sada što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju Davor, Milan, Mudro, Fenix, Desiguros i Zegi. Ako i vi želite pozdrav u nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.